Sveta Marija Margareta Alacoque. Danas slavimo spomendan Svetice Presvetog srca Isusova, najzaslužnije za širenje pobožnosti prema Presvetom srcu Isusovom. Marija Margareta Alacoque rođena je 1647. godine u Lautecœuru u Francuskoj, 30 km od Paray-le-Monial, kao peto dijete u imućnoj obitelji. Od najranije dobi bila je posebno pobožna prema Presvetom sakramentu, te je radije izabrala tišinu i molitvu umjesto dječjih igara. Kad joj je u dobi od 10 godina umro otac, preselila se s majkom kod rođaka koji su ih zlostavljali i koji su im oduzeli novac i imanje. Jedina utjeha tada bila joj je molitva. U tim trenucima počela je primati i prve objave Isusa Krista. Sa 16 godina majka ju je uvela u svijet plemstva, u javni život. Sudjelovala je na raznim svjetovnim događanjima, plesovima i druženjima. Ali jedne večeri kada se vratila, imala je viziju bičevanog Krista. Posjećivala je mnoge samostane, no tek je po dolasku u samostan od pohođenja Blažene Djevice Marije čula unutarnji glas: "Ovdje te želim imati." U samostan je ušla 1671. u dobi od 24 godine, a nedugo nakon ulaska primila je više privatnih vizija i objava. Najpoznatija je vizija iz lipnja 1675. kada joj Isus pokazao na svoje srce i rekao: "Ovo je srce koje je toliko ljubilo ljude sve do potpunog predanja, da im pokaže svoju ljubav, a većina mi nije zahvalna." Drugi put je Gospodin rekao: "Moje božansko srce gori od ljubavi prema čovjeku, a posebno prema tebi." Od tada se Marija nastojala uključiti u promicanje posebne pobožnosti prema Presvetom srcu Isusovom. Njezine sestre iz samostana nisu je prihvaćale i davale su je pogrdne nazive kao što je vizionarka. No Margareta je bila izrazito ponizna i poslušna pred tim progonima. U toj duhovnoj borbi najviše je pomogao otac Isusovac Claudije de la Colombière, za kojeg je Isus Margareti rekao da je pravi i savršen prijatelj. Uz njegovu pomoć počelo je čašćenje Presvetom srcu u Svetoj Uri. Krist je također poželio da se u petak, 8 dana nakon tijelova, časti njegovo srce. Bolujući od raznih bolesti cijeli život, Marija Margareta Alacoque umrla je u dobi od 43 godine, odbijajući svako olakšanje boli. "Sve što imam na nebu i sve što želim na zemlji, to si samo ti, moj Bože." Umrla je izgovarajući Isusovo ime. Svetom je proglašena 1920. godine.